Danas je održan jedan pripremni sastanak koji ja mogu najaviti i koji će prehoditi sljedećim sastankom koji će održati u Sratu sa premijerom Izudinom Sračevićem i ministrom Matisom, ministrom obrazovanja i nauke sporta. I studenti imaju, prvo što muči najviše su financije, što se tiče studenta su financije, a što se tiče studenta rokovi dodatni koji ne rješavamo iz godine u godinu, ne budu riješeni uvijek, a oni studenta muči ih mnogo toga. I evo tu je već sve navedeno, a mi ćemo na sljedećem sastanku pokušati da riješimo. Zajedno naravno s političkim snagama i sa ministrom i premijerom. To što se ne uvažavaju naši zahtjevi koji su donešeni što se tiče predstavnika naših u Senatu. Znači predstavnik Senata gospodin Ian Skender ne uvažava naše zahtjeve kao i svi drugi predstavnici i ne poziva naše predstavnike u Senat. Otvorili smo niz pitanja koja su vezana za studentsku problematiku u Unsko-Sanskom kantonu, konkretno na Univerzitetu u Bihaću, od njihovog načina organizovanja, finansiranja njihovih organizacija, finansiranja njihovih aktivnosti koje sigurno zavređuju pažnju i zaslužuju podršku institucija vlasti. I vlada kantona je određena odlučena da pomogne studentima u njihovim namjerama, u njihovom organizovanju, u njihovom ispunjavanju svih onih aktivnosti i obaveza koje oni postavljaju sami sebi. Ovo su ljudi koji bez ikakve materijalne koriste, bez ikakvih obaveza, bez ikakvog moranja sami sebi stvaraju obaveze kako bi stvorili bolji ambijent kako na univerzitetu, tako i u kompletnom kantonu i u našoj akademskoj zajednici. Sigurno je da će vlada kantona u narednom periodu identificirati načine i modalitete na koje će podržati studentske organizacije na Univerzitetu u Bihaću kao i krovnu uniju studenata u svemu onome što oni žele realizirati.